Ovaj kosovski policajac patrolira opštinom Zvečan na sjeveru zemlje. Sprema se da iz vazduha vidi da li se na granici sa Srbijom odvijaju nelegalne radnje. Policija dronovima kontroliše područje naseljeno većinom Srbima, jer građani i roba često prelaze granicu ilegalnim rutama. Kjo rrugë mbrapa me në komunën e Zveçanit është lokacioni ku policia e Kosovës më 19 tetori ka arrestuar 5 persona të dyshuar për kalim ilegal të kufirit dhe kontraband me mallra. Potreba za efikasnijom kontrolom granica na sjeveru pojačana je nakon 24. septembra, kada je naoružana grupa u kojoj su učestvovali kosovski Srbi napala kosovsku policiju. Napadačima je pomogla i porozna granica. Për mes rrugve ilegale nga Serbia, si pas policis, në Kosovë hyrje dhe armatimi i cili u përdër në një sulm në fshatin Banjsk të Zveçanit, në fund të shtatorit, ku mbeti i vrar një polec. Nakon napada na Banjsku, pojačano je prisustvo jedinica kosovske policije na graničnoj liniji sa Srbijom. Na sjeveru postoje dva redovna granična prelaza, Jarinje u Leposaviću i Brnjak u Zubinom potoku. Ali postoje i na desetine drugih ilegalnih puteva koji se, osim za prolaz ljudi, koriste i za krijumčarenje. Mnoge od njih zatvorila je kosovska policija. Për shkak të terenit të thyme dhe për shkak të shumë rrugëve të cilat kanë ekzistuar si të hapura, ashtu ku ka mundësi të kalojnë veturat, automjetet, kamionat ndryshëm, ne kemi mbyll 18 rrugë ilegale, kemi vendosur pengesa të ndryshme në rrugë, të cilat janë, domethënë, bëjnë të pakalueshëm kufirin ilegal, me qujtë kështu, prej Kosovës për me Serbia dhe anas Jeltas. Ali zašto se granica tako često probija? Prema riječima Srđana Simonovića iz organizacije Humanitarni centar u Sjevernoj Mitrovici, razlozi su ponekad i praktični. Those alternative roads are roads where people who owns, for instance, they own part of land on one side and they live on the other side, so they still have to go to work. Drugi razlog za korištenje ilegalnih ruta je ograničenje koje je Kosovo uvelo na uvoz nekih proizvoda porijeklom iz Srbije. Kosovske institucije kažu da za šverc nemaju tolerancije. Pa më parasysh për këtë arsye edhe ekzistojnë pikat kufitare, gjë që është e legjshme, kalon nëpërmjet pikave kufitare. Gjë që është pa legjshme, kalon nëpërmjet rrugëve ilegale. U nedostatku demarkacije na 400 km dugoj graničnoj liniji između Kosova i Srbije, incidenti su česti. Posljednji je bio u junu kada je srpska žandarmerija uhapsila trojicu kosovskih graničnih policajaca na sjeveru Kosova. Upravljanje granicom Kosova i Srbije bilo je dio političkog sporazuma u Briselu. Zvanične granice čuva KFOR, NATO misija na Kosovu. A prema odluci KFOR-a, kosovskoj policiji je dozvoljeno da patrolira kilometar od linije koja razdvaja dvije države.